Rubrika Savjeti advokata. U sudskoj praksi često je neophodno utvrditi autentičnost potpisa ili rukopisa, ponekad identifikovati i autora. Samim tim često se javljaju falsifikovani potpisi i slučajevi da neko otvori neku firmu na tuđe ime, iskoristi vaše podatke. Bilo je slučajeva da je neko bio žiranta, da to nije ni znao i tako dalje. Mi ćemo u nastavku o tome razgovarati s advokatom Veselinom Popovićem. Dobro jutro, dobro nam došli. Čuli smo koja je naša tema, a vas, poštovani gledalci, pozivamo da pozovete 020 404 636 ukoliko budete imali pitanja na ovu temu. Gospodine Popoviću, kako se može utvrditi kad neko falsifikuje vaš potpis? U sudskoj praksi to se relativno jednostavno može utvrditi. Samo zbog građana i gledalca da razjasnimo da samo falsifikovanje potpisa potpada pod član 412, falsifikovanje isprava, u posebnom odeljku Krivičnog zakonika Crne Gore koji se bavi krivičnim dijelima protiv pravnog prometa. Sačinjavanje isprave ili popunjavanje isprave neistinitom sadržinom ili falsifikovanjem samog potpisa ostvaruje se biće krivičnog djela koji u tome osnovnom obliku u stavu 1 propisuje kaznu do 3 godine zatvora, dok ako se takva isprava ili uz pomoć falsifikovanja potpisa proizvedu neke pravne posljedice i to se stavi znači nadležnim državnim organima i proizvedu neke konsekvence po određena lica, ostvaruje se biće, to jest težeg oblika krivičnog djela i tu je zapriječena kazna od 3 mjeseca do 5 godina zatvora. Ukoliko neko od gledalaca, to jest građana, posumnja da mu je falsifikovan potpis, takvih slučajeva i proteklih godina, a sada pogotovo ima sve češće, on je dužan da prijavi krivično djelo nadležnim službenicama uprave policije ili samom osnovnom državnom tužiocu, protiv NN lica ukoliko ne zna ko je tačno izvršio falsifikovanje ili protiv određenog lica ukoliko konkretno zna ko je izvršio falsifikovanje potpisa. Kasnije se u toku sudskog postupka angažuje vještak grafološke struke koji na osnovu isprava, najbolje bi bilo ukoliko već imamo određena dokumenta gdje je lice kome je falsifikovan potpis, normalno, bez ikakvog pritiska, bez sačinjavanja nekih posebnih uglova i toga, pisalo i onda se utvrđuje na osnovu ove isprave na koje se sumnja da je falsifikovan potpis. Vještaci u svojoj praksi često vrše karakteristične dijelove toga rukopisa. Prvo prepoznaju starost osobe, način pisanja, brzinu pisanja, karakteristična slova, da li su štampani ili pisani rukopis na ćiriličnom ili latiničnom pismu i obično od stranke u postupku traže da se po 100, nekad i 200 puta potpišu stojeći, sjedeći, čučeći, pod ovim uglom ili pod suprotnim uglom kako bi se na adekvatan način isključila vjerovatnoća ili mogućnost neke druge zloupotrebe u tome slučaju i na taj način se adekvatno i mogu reći u velikom procentu utvrđuje vjerodostojnost, to jest falsifikat u određenim slučajevima i onda stranke u postupku imaju dokument zvanični izdat od strane sudskog vještaka grafološke struke da im je konkretno falsifikovan potpis. Sad i mogu zbog građana i da kažem, bilo je dosta takvih slučajeva, pogotovo sa žirantima i lažnim žiriranima. To sam htjela, da, tu većina građana ima baš taj problem. Pa, još uvijek vraćaju te kredite. Jeste, sad mogu i da pričam jer su konkretno završeni pravosnažno i u posljednjem stepenu ti postupci. Bilo je dosta sa sjevera Crne Gore, određeni državni službenici su svojim kolegama žirirali više puta za neke novčane iznose od 1000 do 1500 eura i kolega je podizao kredit pa ga uredno vratio u periodu od pola godine i oni su mu ponovo žirirali, njih dvoje, troje iz kolektiva i tako 2-3 puta. Međutim, 4. put se desilo da je okrivljeni, njihov kolega, falsifikovao potpis i dodao jednu nulu. Umjesto 1500 eura dodao je znači jednu nulu, 15.000 eura. Isto tako naveo ovlaštene službenike banke na ovjeru neistinitog sadržaja. Tako što je zloupotrijebio njihovo povjerenje, mada je to i po meni propust samog službenika banke, jer im je dostavio lažne falsifikovane administrativne zabrane, tako da je protekom roka i nevraćanjem samih rata, posle nekih godinu i pol dana, banka
solidarno tužila i nosioca kredita kao i 2-3 žiranta. Tada smo ušli u sudski postupak i pokrenuli krivični postupak pred Višim sudom u Bijelom Polju i grafološkim vještačenjem u nekom periodu, dok se to potvrdilo, prigovori na nalaz vještaka i tako dalje, super vještačenje ukoliko dva vještaka nemaju identično mišljenje, ali se nesumnjivo utvrdilo da je potpis, konkretno žiranata, bio falsifikovan, nesumnjivo, tako da je tužba odbačena od strane određene komercijalne banke koja je pokrenula postupak u odnosu na same žirante. Znači, moguće je utvrditi sve to. Sud neprikosnoveno može na osnovu kvalitetnog vještačenja grafološke struke da utvrdi da li je nekome potpis falsifikovan, samim tim da ga oslobodi sumnje, to je tereta u građanskom progonu kroz samu tužbu banke ili određene organizacije finansijske u takvim slučajevima. Bilo je takvih slučajeva. Evo, naš broj 020-404-6636. Ako želite vi ispričati svoje iskustvo ili imate nešto da pitate našeg gosta, advokata, pozovite nas 020-404-6636. Da li se može napraviti idealan falsifikat? Pa znate kako, kako napreduje tehnologija, tako i napreduju metode falsifikovanja. Jednostavno, ako danas u tome kriminalnom miljeu imamo pojedince koji uz pomoć tehnike vrhunskih štamparija i opreme mogu da falsifikuju vrednosne note i hartije od vrijednosti poput novčanica, eura ili dolara koji imaju preko 10-15 sistema zaštite, holograma, vodenih žigova, zašto se ne može napraviti i perfektan falsifikat. Međutim, tu falsifikatori što se tiče konkretno potpisa pribjegavaju drugim mjerama, znači kompjuterskim skeniranjem i ostalim stvarima i onda nerijetko im čak i notari pomažu u tome. Jednostavno oni prevare notare, navedu ih na ovjeru neistinitog sadržaja pa onda proturaju ovjerenu notarsku kopiju, a ne sam original. I onda sud ili neki drugi državni organ ima povjerenje u notarski zapis, to je u notarski ovjerenu kopiju originala, dok se sam original uništava. Međutim, grafolog koji je stručan u tome poslu, naravno da može da otkrije sve to. Čak i forenzički centar u Danilogradu se bavi time, a imamo i regionalne centre poput nekih u Beogradu koji skeniranjem, uveličavanjem samog originala mogu da vide i prate početnu, znači liniju slova, završnu liniju slova, debljinu znači pisanja, ispisivanja, brzinu ispisivanja, koliki je pritisak upotrijebljeni, tako neke mikroelemente koji u konačnom daju odgovor na pitanje da li je nešto falsifikovano ili nije. Isto tako uz pomoć tih elektronskih mikroskopa, znači sami potpis ili falsifikovane stvari mogu biti uveličane po nekoliko desetina ili stotina hiljada puta, tako da može da se otkrije i marka elektronskog štampača ukoliko je skenirano, pa brisano ili rađeno u nekom programu InDesignu ili Photoshopu. Nastavićemo, dobro jutro. Želimo kome? Alo, dobro jutro. U programu ste, izvolite. Javljam se u vezi kredita, jel? Nosila sam kredita, predao sam bio zahtjev u banku i nijesu mi htjeli da mi danu kredit. Međutim, službenik ove banke rekao da može on da završi žirante njegove da mu podigne 2000 eura. Međutim, on je podigao na moje ime, ja sam mu dao te 2000 eura i on nije vraćao ništa od toga. Ja samo nosila to, on je žirante nalazio. Međutim, on je švercovao žirante, kako ih je on tamo sa bankom završavao, to je njegov. Recite mi sad moje posljedice, ću li imati ja, pošto sam nosila kredite? Mislim da znam o čemu se radi. Taj sudski postupak je u toku, pa ne bih mogao sve detalje, jer je to skoro bilo. Radi se o službeniku jedne od vodećih banki u Crnoj Gori, koji je jednostavno, žiranti su, to jest ljudi i nosioci kredite su pokušavali, dolazili su u banku tražeći neki kredit od 1000 do 2000 eura.
Ovlašćeni, jeste, ovlašćeni službenik im je rekao da nemaju navodno mogućnost da dignu 1.500 ili 2 eura, međutim da on može da im sredi da se digne neki iznos od 10 ili 15 hiljada eura, gdje će oni biti samo nosioci kredita, a on će biti žirant i obezbijedit će, jeste, on je falsifikovao, znači, pečate dobrostojećih firmi, poput Telekoma, državnih nekih institucija, Elektroprivrede, navodeći falsifikovao je, znači, i lične isprave i potpise tih navodnih žiranata, i on je dizao, to jest nosioci kredita su pristali na to da dižu uvećane sume kredita od 10-15 hiljada, i on im je isplaćivao ono što su oni inicijalno tražili po 1.500-2 eura, dok je ovaj ostatak zadržavao značaj za sebe. Naravno da je moguće da se utvrdi prava istina u konkretnom, da li tekućem sudskom postupku, međutim tu imaju odgovornosti samih ljudi koji su učestvovali u svemu ovome, jer im je bilo nelogično, oni su i sami pristajali da podignu značajan iznos bez neke adekvatne, znači, pravne zaštite ili podloge. Svi znamo kako se diže u krediti i šta je potrebno obezbijediti, da li administrativnu zabranu ili hipoteku kao garanciju za neki kredit, i građani kad se nađu u takvoj situaciji, pa čak da im je od strane ovlaštenih službenika banki ponuđeno da podignu kredit pod nekim suviše dobrim, nazovi, uslovima, oni trebaju da obrate dužnu pažnju i da im nije cilj samo da dođu do novca na bilo kakav način, jer to može uzrokovati ovakvim posljedicama. A onda jednostavno im se iskida i može doći do značajnog gubitka imovine ili finansijskih sredstava dok se ne okonča sudski postupak. Ali mislim da u svakom slučaju, ukoliko se pravovremeno reaguje, ukoliko prevareni ljudi na vrijeme obavijeste organe unutrašnjih poslova i nadležnih tužilaštava uz pomoć, naravno, i advokata, stručnjaka iz ove oblasti i samog suda i pomoću vještačenja, to će se vrlo lako utvrditi. 020-404-636, naš broj telefona. Kada je riječ o ličnosti osobe koja falsifikuje, da li grafolog može da stekne dublji uvid u emotivno stanje osobe? Pa može, mislim, to je osnova. Kako je, na primjer, emotivno stanje ovog bankara koji je to uradio, mislim? Pa može, oni tačno govori? Znaju da li su osobe pod stresom, kojom su brzinom pisali, da li su bili skoncentrisani ili nisu. Čak mogu da utvrde kasnije, ukoliko se dublje uđe u to, i naravno profesionalci koji imaju više iskustva, i u kojem položaju se nalazilo lice, da li je dešnjak ili ljevak, čak i da li se radi o muškarcu ili ženi. Naravno, oni pribavljaju, ovlašteni policijski službenici, od osobe kad se kasnije utvrdi ko je falsifikator, pribavljaju što više dokumenata gdje je on nesporno, normalno, bez pritiska pisao, i kasnije na osnovu ovih vještačenih dokumenata mogu da utvrde da li je bio pod stresom, kojom brzinom je pisao, koliki je pritisak bio na samu podlogu i kojim sredstvom je ispisivao. Međutim, u ovom konkretnom slučaju ne samo potpisi, već je falsifikovani, znači, i pečati, jer su rađeni dupli pečati firmi koji su suviše dobro, znači, urađeni da ovlašćeni službenici iste te banke nisu ništa posumnjali dok interna revizija nije utvrdila nešto. Dobro jutro, želimo kome? Jutro, Božina Vešković iz Puža. Recite. Ja samo u vezi moje ćerke u Danovrad, ona je isto tako bila prevarena. Utišajte, molim vas, prije nego nastavite, utišajte TV kako bismo se bolje čuli, jer čujete nas ovako, nema potrebe da nas slušate preko TV-a. Dobro, ja sam utišao potpuno. Potpuno, sad recite. Tatjana Knežević, moja ćerka, udata u Danogradu, ona isto tako u banci. To je ona danogradska prevara velika, jedan koji je prevaren. Pa sam samo htio da pitam advokata taj slučaj. Kako komentariše i je li to završeno? A ima i na 50 ili 100 koliko je on prevario jedan isti čovjek. Hvala na uključenju. Jeste, radi se o zaista velikom broju ljudi. Mislim da je lice konkretno iz Podgorice, podgorička filijala jedne od banaka, ne mogu sada da imenujem konkretno, ali mislim da je slučaj u toku. Što se toga tiče, ali prevareno je desetine osoba, čak više od 50 do 100. Znam da je ukupna šteta nastala po samu banku i ostale ljude, mjeri su milionima.
da li je 1.200.000 ili 1.500.000, ali otuđena su ogromna sredstva, to je protivpravno su pribavljena, a i svi ti ljudi koji su, nazovi, učesnici, oni su bili obmanuti u pogledu same šeme prevare, jer nisu znali. Jednostavno, bio im je cilj što prije i na bilo koji način da dođu do novca. Naravno, tu je doprinilo i to što je sam jedan od izvršilaca, službenik ovlašćene banke, i to dobro pozicionirani, samim tim da su i ljudi lakše upali u svu tu problematiku i dopustili su da budu prevareni. Mada, opet kažem, građani trebaju da otvore četvoro očiju kad su takve stvari u pitanju i sve što im djeluje suviše dobro da je realno, trebaju da se konsultuju. Dobro ispitaju. Jeste, da dobro ispitaju, da se konsultuju sa advokatom ili stručnjakom iz te finansijske oblasti koji bi ih bolje uputio. Dobro jutro. Dobro jutro. U programu ste. Imam pitanje za vašeg gosta advokata, ovako malo specifično je slučaj. Moj otac je 84. godine predao zahtjev za penziju. Tamo je penzija odobrena, međutim službenik koji mu je završavao penziju zloupotrebio vjerovatno položaj i on je tu penziju 34 godine primao na mjestu mog oca. I sad, prije određenog vremena, zabrana je postala jer su sumnjali da taj čovjek nije živ. Ovaj čovjek je došao kod mog oca da on pođe u fond PIO da se pojavi lično da bi se nastavila penzija. S obzirom, vjerovatno je falsifikao, pokušali smo i u poštu, on je falsifikao i ličnu kartu i sve to, jer službenici iz pošte tvrde da je on sa ličnom kartom dolazio neki čovjek oko 75 godina, moj otac ima 91 godinu, da je dolađio i primao tu penziju. Kako sad može taj potpis da se uporedi institucionalno falsifikovanje potpisa, koji je postupak dalje? Znači, fond bio je uplaćivao redovno, ali to je službenik bio je pravnik tada u firmi i visoki službenik, predsjednik komisije za dodjelu tih penzija, za obradu tih papira, tamo kako se to zove. Hvala na uključenju. Znači, pored krivičnog djela 412 imamo krivično djelo 413, posebni slučajevi falsifikovanja i krivično djelo 414, znači falsifikovanje službene isprave koje konkretno precizira i u toj odredbi krivičnog zakonika Crne Gore je definisano i propisano falsifikovanje službene isprave, to jest kad ovlašćeni službenici, znači državni službenici ili ovlašteni službenici nekog organa, izvrše falsifikovanje određene isprave, kao u ovome slučaju, ili ispravu za koju znaju da je popunjena neistinitim sadržajem upotrebe i stave u pravni promet, prouzrokujući, znači, pravne posljedice po određeno lice. Kao u ovom slučaju, njegov otac je predao zahtjev za penziju, pravnik ili ko već koji je ovlašćeni državni službenik je falsifikovao podatke, preusmjerio, znači, samu penziju. Tu ima i drugih krivičnih djela, dovođenje ili navođenje ovlašćenih drugih službenika na ovjeru neistinitog sadržaja i jednostavno je veći duži niz godina, koliko sam shvatio, radi se o desetinama godina, primao tuđu penziju. Nisam shvatio da li je lice koje je izvršilo krivično djelo i dalje živo ili nije, ali u svakom slučaju oštećeni ima obligaciono pravni zahtjev. Treba što prije podnijeti krivičnu prijavu kako bi se utvrdilo i pokušao kasnije i završetkom krivičnog postupka i pravosnažnom osudom, to jest definisanjem i utvrđivanjem da je došlo do izvršenja ovog krivičnog djela falsifikovanja službene isprave i navođenja na ovjeru neistinitog sadržaja, da se nesumnjivo utvrdi ko je kriv za ovakvo postupanje, a kasnije i u parničnom postupku da se utvrdi obim materijalne štete, što će vještak ekonomsko-finansijske struke zajedno sa svim dospjelim kamatama na svako pojedinačno obračno potraživanje, u konkretnom slučaju penzije, da utvrdi zbirno, znači od dana nastanka same štete do dana presuđenja i plus od dana presuđenja do dana konačne isplate. U ovom slučaju mora se utvrditi da li je lice, znači, živo ili nije i da li uopšte ima imovine iz koje se može namiriti. U svakom slučaju, interesantan slučaj kako za pravnike, tako i za vještake. I to je moj savjet, da se što prije obrati nadležnima. 8:30 prošlo, moramo završiti. Hvala vam, Veselina, mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam. Nastavit ćemo s ovom temom drugom prilikom.